Dobroveče, poštovane gledateljice i gledatelji. Ovo je još jedna sedmica iza nas. Koliko je lica mržnje i kakav je utjecaj medija i jezika u fabriciranju narativa konflikta? O tome, pored ostalog, večeras govorimo u kontekstu zbivanja koja su obilježili sedmicu iza nas. Na početku emisije, kao i obično, predstavljamo našu večerašnju gošću. Melina Borčak radi kao novinarka i autorica dokumentarnih filmova, između ostalog za CNN, Arte, Deutsche Welle, Spiegel. Tematski fokus njenog rada su genocidi, rasizam i kritika medija. Posljednjih osam godina živi na relaciji Sarajevo-Berlin. Melina Borčak završila je bachelor studij žurnalistike u Sarajevu i master medijska nauka u Berlinu. Njen rad u Bosni i Hercegovini poznat je po satiričnoj emisiji ZDF-a o Kristijanu Šmitu, te po reakciji na negiranje genocida u emisiji Njemačkog javnog servisa 2022. godine, zbog čega je emisija ukinuta. Njena knjiga Mekahir Mekada, objavljena 2023. u aprilu je proglašena Spiegel Bestsellerom. Njemačko književno tržište, jedno od najznačajnijih u Evropi i svijetu, svake godine proda oko 300 milijuna knjiga, a bestsellerima se proglasi samo 20 najprodavanijih knjiga. Mekahir Mekada pozicionirana je na sedmom mjestu. Melina Borčak, novinarka i autorica dokumentarnih filmova naše gošće. Dobroveče, hvala vam što govorite za televiziju Sarajevo. Dobroveče, vrlo rado. E, evo kako smo imali priliku čuti u biografiji, knjiga koju ste objavili prošle godine, u prošlom mjesecu proglašene Špigl bestsellerom, među 20 najboljih od 300 miliona, ako, ako se ne veram, knjiga. O čemu govori knjiga i šta znači zapravo ovo Meka Hirmenkada? Pa meka hir meka da, znači meka tamo, meka vamo, a isto vremena na njemačkom, znači kao žali se tamo, žali se vamo, um, sa nekim ono, konotacijama negativnog žaljenja. I e, to je s jedne strane bilo neki vic koji smo ja i moja sestra radili kad smo smišljali kako da nazovimo e, knjigu. Sjećam se da je ona ovako iskočila iza onaj, stola u kuhinji i rekla meka tamo, meka vamo. I onda smo se smijali dugo. Sad to niko mi je smiješno, ali nama je bilo. Jer ona, između ostalog ja u knjizi pišem o tome kako se neki pojmovi koji su kao islamski, kao muslimanski pojmovi, uvijek povezuju isključivo s negativnim stvarima, bar u njemačkim medijima. Pa, na primjer, nikad se ne govori, ne znam, nija sad o nekim ramazanskim proslavama ili o halal gumenim medvjedićima ili tako neke stvari, uh, nego uvijek se govori terorizam i ubijstva i tako neke negativne stvari i onda još dodaju neke ono, islamske pojmova, iako to ponekad nema smisla uopšte. Um, I tako se zapravo u glavama ljudi stvaraju te konotacije subtilne. I to je onda vrlo teško izbaciti iz glave kad to u podsvijesti se zakači da je islam uvijek povezan s nečim negativnim. Mm. E, govorit ćemo o tome. Knjiga nije prevedena na bosanski jezik. E, m, trenutno se prodaje u knjižarama u Njemačkoj Egiptu, Austriji i Švicarskoj. E, vi ste e, posjetili brojne gradove u ovim zemljama, promovirali knjigu i govorili o njenom sadržaju. E, koje publici je namijenjena i evo spomenuli ste kratko da je riječ upravo o dekonstruisanju tih narativa i medijskih i jezičkih koje stvaraju javno, i utječu značajno na javno mnijenje. Kako su reakcije publike i šta je ono što dobijete za uzvrat? Pa reakcije publike su super. Mislim, ja sam imala i nekih kritičnih ljudi, pogotovo u Švicarskoj, u Austriji, onaj, neki stari ljudi koji nisu to shvatili, koji možda nemaju nekih prijatelja, muslimana i tako dalje. Jer obično mlađi ljudi već imaju nekog dodira s tim. Imao sam dosta kritičnih pitanja, ali ja to nekako mogu uz humor, uz neka objašnjenja, ja to ljudima um, objasnim da to nije baš sve tako kako se u medijima predstavlja. Imam konkretne primjere s kojima dokažem da to nije baš tako. Tako da čak i neki ljudi koji su iz početka bili protiv mene na kraju ja njih pridobijem. I knjiga je pisana baš za te ljude koji ono su dobri u srcu i duši, ali koji su jednostavno loše ili nikako informisani i koji ono su bombardovani tim negativnim informacijama. Um, s jedne strane, a s druge strane je napisana za muslimane u Njemačkoj, Švicarskoj, Austriji, koji su u dosta drugačijoj situaciji nego u Bosni. U Bosni, da sam ja ostala, možda ne bih ne pisala tu knjigu, ali u Njemačkoj, kad vi shvatite koliko ima te mržnje, koliko ima tih nekih lažnih informacija, i kad sam shvatila koliko mojih prijatelja gore, koji su i rođeni i odrasli u Njemačkoj, onaj, koliko je to utjecalo na njih, koliko im je uništilo dušu, uništilo svu hrabrost koju su imali, pa sam ja htjela da im vratim tu hrabrost. Htjela sam da nikad više nemaju taj neki osjećaj da ono, shvataju da nešto nije u redu, shvataju da je nešto uvrijedljivo, ali ne znaju tačno ono, da pokažu šta je to i ne mm -hmm. znaju tačno kako odgovoriti na to. Pa sam ja da ih malo naoružavam argumentativno. Mm -hmm. e, upravo uh, jedan značajan dio knjige, možda i najveći, bavi se temom genocida u Srebrenici, a ono što je na neki način obilježilo i proteklu sedmicu, ali i ranije od same najave rezolucije o genocidu u Srebrenici koju će razmatrati Generalna skupština UN-a, još uvijek se ne zna tačan datum, ali svjedučimo burama reakcija na, na različite načine. Kakav je prema vašem mišljenju značaj ove rezolucije, Prevazhodno, evo, za vašu publiku, za publiku koju ste pisali knjigi, evo, možemo reći zapadnu Evropu i e, mlađe ljude možda čak. Pa mislim da je dosta značajno, naravno, zato što um, treba da se koristi svaka avenja koju imamo, od Uena do neke male škole u nekom selu, što god možemo da uradimo za kulturu svjećanja, to trebamo uraditi. Um, sada smo u nekoj situaciji u kojoj nismo bili prije nekoliko godina, kada je um, prije nekoliko decenija zapravo, kada je usvojena rezolucija uh, slična ovoj na nivou Evropske unije. Dakle, um, 11. juli je već dan sjećanja na u Srebrenici u čitavoj Evropskoj uniji. Um, ali mi to nekako nismo dovoljno koristili. Možda zato što smo još uvijek bili duboko, duboko u tim traumama, duboko smo bili u tom nekom popravljanju situacije u preživljavanju, statusu preživljavanja, ali sad imamo um, bolju situaciju, imamo memorialni centar koji radi vrlo dobar posao, koji je već pripremio materijal za uh, nastavu u školama. I sad kad prođe ta rezolucija, ako Bog da će proći, um, onda oni mogu i ne samo oni, nego svi mi i sva diaspora može da se javi raznim ministarstvima obrazovanja, na primjer, u raznim tim državama koje su tu potpisali, da kaže, evo, imamo UN-ovu rezoluciju, e, hajde sad da to integrišemo u nastavni plan i program. I imamo čak i to pripremljeno i to onda je mnogo olakšan posao za ljudi koji se žele time baviti. Imali smo situaciju u prošle sedmice i u Vijeću sigurnosti Ujedinjenih nacija. Na zahtjev Rusije održana je hitna sjednica Vijeća sigurnosti, a iako nije najavljeno, tema je uglavnom bila rezolucija nakon što je Vijeću sigurnosti članca predsjedništva Bosne i Hercegovine Uh, Željka Cvijanović uputila pismo, pa je bilo dosta govora o tome. Mi znamo da je prije 15 godina upravo u Vijeću sigurnosti UN-a uh, pravom vet Rusija zaustavila uh, usvajanje ovakve slične rezolucije u Vijeću sigurnosti, koja bi onda bila i pravno obavezujuća. Ovo generalno skupšte nije pravno obavezujuća, ali kako vi komentirate evo, uh, i uh, zahtjeve Rusije i takvu buru reakcija u Republici Srbiji, ali i u entitetu Republika Srpska. Zbog čega je taj problem sa suočavanjem s prošlošću tri decenije nakon genocida u Srebrenici? Ma ja mislim da oni uopšte nemaju taj problem jer činjenice su tu. Ova rezolucija ne mijenja ništa na činjenicama. Mi imamo konzens stručnjaka za genocid, historičara. Imamo presude, imamo milijone, znači bez pretirivanja, bukvalno milijone stranica dokaza i to je zabetonirano za sva vremena u historiji da se tu desio genocid i zna se i koga je počinio. Nego ovo da se oni sad želi na rezoluciju, to je njihova providna i dosadna taktika da oni uvijek od muhe prave medvjeda da bi pokazali kako su oni eto, jadni u nekoj teškoj teškoj situaciji, kako se sve radi protiv njih i da bi onda za uzvrat tražili nešto. Znači oni sad žele predstaviti kao da je ova rezolucija ogroman napad na srpski narod, što naravno nije, i onda da bi za uzvrat dobili nešto drugo. Jer oni računaju na tu politiku apizmenta, da oni uvijek traže sve, traže maksimum, onda im se da polovina da bi ih neko smirio, oni se pol smire i kasnije opet traže sve. Uh -huh. To je providno, to smo vidjeli i kod Putina, tako je Evropa Onaj, dugo se ponašala prema Putinu, sad od kad je počeo napad na Ukrajinu više to ne rade i za nas je vrijeme da to više ne radimo. Vidimo kako su Vučića spustile na zemlju tri jake žene u UN-u. Um, dakle, kad je rekao da je slovenska delegacija odvratna, odmah je pozvan ambasador Srbije u Sloveniji Kod nas sve nam govore, naši, onaj, kod nas nikad se ne pozove ambasador Srbije i tako dalje. Onda drugo, kad mu je predsjednica Skupštine iz Malte rekla hey, jel želite reći da moja a, pomoćnica laže, puknula onaj, čekićem na sto i on se još zahvaljuje nakon što je puknula Čekćem na sto. I onda naravno Vjosa Osmani što mu je održala bukvicu. I to je način na koji se treba ponašati prema tim ljudima. Čvrsto, jako i bez nekog obzira na, to neku, na tu neku glumu. Voljela bih kratko i da prokomentirate u kontekstu tema kojima se bavite, a to je snaga jezika, odnosno medija u kreiranju tog narativa konflikta. Prošle sedmice ili u ovom periodu imali smo priliku čuti upravo od preživjelih svjedoka genocida da je ovo zapravo prilika i za ljude, obične ljude u Srbiji, pa čak i u Republici Srpskoj, da krenu neki zdravi proces učavanja s prošlošću, odnosno da to nema veze sa krivicom uh, jednog naroda. Uh, da li je zapravo ovdje riječ o kreiranju narativa koji odgovara establishmentima uh, vladajućim u Bosansko-Hercegovačkom entitetu, ali i u susjednoj Srbiji? Pa da, mislim, one idu na to da sad pokažu kao da će to biti problem za sigurnosnu situaciju, kao da će ovdje izbiti neki novi rat ako bude rezolucija u, uh, Onaj, usvojena i tako dalje, jer to njima ide u korist. Oni nemaju nikakvih argumenta protiv te rezolucije. Jer kao što sam rekla, to je zauvijek uklesano u historiju da se tu desio genocid. Da, pitam vas zbog mladih ljudi, zbog uh, ljudi koji su potrebni za uh, pomirenje na ovim prostorima, za slučavanje s prošlošću i za izgradnju nekog boljeg, pravednijeg društva na temeljima uh, istine, pravde, uh, odnosa prema sjećanju. Uh, eto, iz tog razloga vas pitam, da li je moguće prevazići taj narativ koji serviraju establishmenti uh, u, u evo, pomenuti? Pa da, naravno da je moguće. Ja sam tu donekle uspjela sa diasporom srbijanskom i srpskom u Njemačkoj, koji mi često pišu, zahvaljuju im se za moj rad, zato što ono što pokušava Vučić i slični nacionalisti da urade sa ovim narativom o genocidni narod, žele nas prikazati kao genocidni narod i tako dalje, oni pokušavaju zapravo da mladi ljudi u Srbiji i u RS-u se identificiraju sa zločincima da se njima pokaže napad na mladića, karadića i tako dalje je napad na tebe. Uh -huh. Što naravno nije istina. I zato mi trebamo što više govoriti o tome ko su zapravo glavne ubice Srba u BiH. To uh -huh. su nacionalistički Srb. Najveće stratište Srba u BiH je Sarajevo, gdje je ubijeno uh, preko 1100 uh, građana, srpskih građana Sarajeva. Znači, to je više od četvrtine svih srpskih civila koji su ikako ubijeni tokom rata u BiH i koji ih je ubio. Znamo svi koji ih je ubio, nacionalistički Srbi s brda. I zato mi trebamo reći mladim ljudima u Srbiji ili bilo gdje da se nalaze mladim ljudima uh, srpskim, da oni se ne trebaju identificirati sa ovim zločincima, oni se trebaju ident identificirati sa običnim normalnim ljudima koji su samo htjeli da žive svoj život i onda ih je neko s brda ubio zato što nisu htjeli napustiti svoj grad, na primjer. I Tako da vrlo je važno mladim ljudima dati neki, um, neku identifikaciju i reći im vi se identificirajte sa žrtvama koji su ubijene od nacionalista ili sa uh, ljudima koji, su, um, koji se bore protiv nacionalista, sa ženama u crnom, Natašom Kanić i tako dalje, a ne sa ljudima koji trenutno crkavaju nekakve ćeliju u hagu zato što su počinili genocid i zato što su obrukali Srbiju. Uh -huh. uh, pitam vas ovo i važno je vaš komentar s obzirom da ste uh, vi u bosanskoj, bosanskoj arsegovačkoj javnosti uh, poznati, pored ostalog po tome, uh, po vašoj, vašem aktivizmu i vašim značajnim naporima u kojima ste na neki način uh, i uspjeli da uh, ako se može reći, ugasite jednu emisiju na javnom servisu u Njemačkoj za Grajs koja je, u kojoj je zapravo negiran genocid. Pa možete li evo i naše gledatelje upoznati šta se tačno dogodilo i kako je išao vaš taj put, s obzirom da se mi, pa možemo reći, vrlo često suočavamo s mainstream medijima koji upravo serviraju i stvaraju narative koji su bazirani na neistinama i istovremeno kreiraju konflikt. E, jas, to je baš bilo važno um, to što je mainstream. Jer ja znam da postoji po nekakvim tamo blogovima desničarskim i tako dalje i razne neke teorije zavjeri. To mene ne zanima baš toliko. Naravno, i to se treba krivično govoriti ako su zakone odgovarajući. Um, ali negiranja će uvijek biti, tako da nama nije odluka da ganjamo nekakve babe po selima koje pričaju Bog zna šta. Nama je uh, važno da to ne bude društveno priznato, da svi ti ljudi koji negiraju uh, nemaju ni trunke poštovanja od ostatka društva. I zato kad sam ja vidjela da se to radi na javnom servisu u Njemačkoj... To je prije, bilo prije dvije godine, nije to tako jest, davno? Jest. I onda sam ja sedam mjeseci je taj proces trajao, jer nije to mala stvar ukinuti čitavu emisiju. Um, prvo sam reagovala na Instagramu, uh, samo sam komentarsala um, jer nisam ja tada ni znala da oni negiraju uh, genocid u tu emisiji. Ja sam samo vidjela reklamu te emisije u kojoj je već bilo užasnih nekih stvari. Na primjer, um, bila je postavljena slika Ferhadije u Banja Luce i uh, ispod je pisalo um, Banja Luka je grad u kojem se uh, bogomolje svih religija nalaze uh, tik jedna uz drugu. Ok, jesu to činjenca. One se stvarno nalaze jedno uz drugu. Ali šta je čitav kontekst iza toga? Prikazati sliku Ferhadije gdje znamo da je čovjek ubijen kad je otišao na um, početak um, izgradnje, reizgradnje Ferhadije nakon što je uništena. I onda se tu ponašao kao da tu ništa nije bilo, kao da je tu neka um, ljepota i društvo. To je mene toliko uznemirilo. Ja sam onda samo reagovala na Instagramu. Onda su moji uh, followeri počeli masovno to da komentiraju. Onda je reagovala redakcija. Um, onda sam ja tek preslušala tu emisiju i vidjela da je to, da tu ima u 27. minuti, dobro se sjećam, negiranje gerocida. I onda sam krenula da pišem članke o tome. Onda smo me pozvali u neku specijalnu emisiju. U toj specijalnoj emisiji mi je baš dobro došlo što znam te tančine uh, jezika, što znam šta znači koja riječ, šta, šta implicira i tako dalje. Tako da, na primjer, kad su oni mene rekli, vi nas optužujete da smo negirali genocid u emisiji, ja sam rekla, ništa ja ne optužujem. Ja sam samo te činjenice iznijela javnosti. To su činjenice da vi negirate genocid. Činjenica je da je to kažnjivo uh, zakonom i u Njemačkoj, i u Švicarskoj, i u Bosni. I činjenica je da ste vi, znači, uradili ilegalno loš, kriminalno loš, uh, kriminalno loše novinarstvo. I onda su oni ukinuli emisiju, ali dugi je proces bio. Znači da ipak postoji, kako bi rekla, postoji rezultat i moguće je doći do epiloga, premda je trajalo sedem mjeseci. Ono što ste spomenuli u ovom odgovoru, vaše followere, vi ste trenutno freelancer, freelance novina, radite slobodno za niz svjetskih i njemačkih, naravno, medija. A koliko je važno, evo samo još prije kratke pauze koje ćemo uskoro imati, koliko su važne vama društvene mreže upravo na kreiranju javnog mnjenja i na formiranju te neke baze koja može imati kritički odnos i prema mainstreamu ukoliko je potrebno? Mm. Društveni mediji su meni tu skoro sve, znači 99%. Jer ja sam došla u Njemačku, nisam nikog znala, bila sam strankinja, a, mislim nikakve kontakte, ništa. I ja ne bih imala ni jedan posao svoje karijere da nisu drugi ljudi prepoznali, da nisu moji followeri prepoznali kvalitet mog rada. Jer kad sam ja nudila teme nekim njemačkim medijima, halo, ja sam Melina, nikad niste čuli za mene, hoćete da pišem u nekoj državi za koju također niste nikad čule i koja vas ne zanima, ja sam samo, ono, nekad nisam ne odgovore na mail. Ali sad kad sam ja počela da svoj rad ne nudim nekim tamo starim njemačkim penzionirima koje to ne zanima, da ne idem preko njih, nego da direktno to objavljujem na društvenim medijima i onda je ogromna masa ljudi prepoznala kvalitet tog rada. E sad oni meni pišu, hoć li molim te pisati nešto za špigel? Koliko, ja kažem je bi... <laughs> Koliko je to bilo zapravo pomoć vama u ovoj uh borbi, uvjetno rečeno, za istinu i dokazivanje da je u na jednom javnom servisu negiran genocid, odnosno čitav taj proces koji je trajao sedam mjeseci. Koliko su ti followeri, odnosno javno mnjenje koje vi imate, vašu publiku koja vas prati, bila snažna podrška u toj, u toj vašoj borbi? Pa ogromna su podrška bili jer ja znam i internu, jer ja sam dobro povezana gore sa raznim novinarima, ja znam interno u toj medijskoj kući na javnom servisu Njemačke da je njih bilo stid što ih je neko tako obrukao. Zapravo su oni sami sebi obrukali. Tako da, društveni mediji su ogromna stvar i ja sad planiram dva projekta da druge mlade ljude osposobim u jednom jednogodišnjem programu, da i oni isto to radi. Jesu iz Bosne i Hercegovine ti mladi ljudi? Jes, jes. Super. Idemo na kratku pauzu, onda se vraćamo u razgovor. Poštovani gledatelji, kratka marketinjska pauza, brzo smo nazad. Preko svake rute, za sekundu, vrhunske minute Poziv, poruka, neta, bruku, giga Ultra je beton, za tvoj telefon Ultra je beton, za tvoj telefon Ultra je sicer, poletika, ultra planeti za pravo dobre priče. Ultra je beton za tvoj telefon. BH Telekom, moja priča. Jedinstveni privredni događaj u Bosni i Hercegovini, industrijski sajam Sarajevo Industry Fair. Na sajmu vas očekuje preko 80 izlagača od 8. do 10. maja, kongresni centar Hotela Hills, Sarajevo Industry Fair. Radio ja na nekom objektu neprođeni 7 dana zove čovjek, čime si ovo ljepio, drži ko beton sidi da ti kažem. Za čvrste veze, Sika Flex. Više namjensko, fleksibilno, elastično ljepilo. Sika, klasika. Sika, gradimo povjerenje. Zavirite u bingo svijet zabave. Frisbee 4,95. Igračka kamion 22,45. Ljuljačka sa postoljem 159,95. Trampolina 199,95 km. Ostatak ponude potražite na bingobih.ba. Neinvazivno, sigurno, bez gladi i odricanja. Do savršeno oblikovanog tijela izgubite 7 do 10% od vaše početne tjelesne mase. Neinvazivna liposukcija. Pozovite odmah. G-Kids sadrži neophodne nutrijente za bolji imunološki sistem djece. Mama, želim biti super zdrav! Svakog dana drugo mesto, a ne sipam čest. Podmazano sve ko pišta, da ne škripi ništa. Očišćena uvijek stakla, uuu, mi više. Za makinu nema lita zime, ani kiše. Isomax. Energija koja pokriče. Хифа ойл. На сим Хифа ойл бензинским пumpama. Melina Borčak, novinarka i autorica dokumentarnih filmova s adresom u Sarajevu i Berlinu. Naša je gošća, vraćamo se razgovoru. E, Bosansko-Hercegovačko društvo se još uvijek e, sočava sa revizionizmom, negiranjem genocida i brojnih zločina, veličanjem ratnih zločinaca. E, I još uvijek smo u nekoj e, fazi e, pokušaja e, da se pridružimo zapadnom svijetu i Evropi otvoreni su i pregovori, no o tome se trenutno malo govori. Značajniji su nekako i više u prostoru ovi aktualni problemi. Vi ste u našoj javnosti poznati po satiričnoj emisiji o visokom predstavniku Bosni i Hercegovine Kristijanu Šmitu, koja je objavljena na ZDF-u. Kakvo je vaše mišljenje o njemu i njegovom mandatu u Bosni i Hercegovini na zaštiti Daytonskog mirovnog sporazuma? Pa ja mislim da je sama emisija rekla um, šta je naše mišljenje. Naravno, to nisu bila samo mišljenja, nego mi smo tu činjenicama sve podkrijepili. Imali smo i druge neke činjenice. Um, naprimjer, da je čovjek um, ima jake povezanosti sa um, ekstra desničarskim, ustra desničarskim um, nekim um, kako se kaže, grupama u Njemačkoj. Na primjer, ne znam sad kako bi se to prevelo, ali ima jedna grupa koju je osnovao osuđeni nacista iz Nirnberga, znači koji je nakon drugog svjetskog rata tamo osuđen. On je osnovao tu grupu, um, kameradnu grupu DAG Bjorksijega, uh, koja se bavi time da nekako očuva tu čast njemačkih... Um, Um, aviovojnika, znači koji su bombardovali razne gradove tokom drugog svjetskog rata i ta grupa se još uvijek, koliko ja znam, nije distancirala od tog svog osnivača i on je, znači, član tu. Šta se treba tu govoriti o takvom čovjeku? Um, ja sam zlopamtila, sad što god on radi, ja mu neke stvari neću oprostiti, tako da mi smo imali još dosta materijala u emisiji, ali, nažalost, ne možete u sve stati u pola sata i ja mislim da koliko god je institucija visokog predstavnika zastarjela i bazirana na nekom ono mišljenju da mi nismo dovoljno pametni i sposobni da sami sebi krojimo sudbinu. Ipak, nažalost, pošto imamo te neke ono, sabotaže unutar države, ipak nam to još uvijek treba, ali treba nam neko koji ima poštovanja prema svim narodima, narodnostima, prema svim ljudima u državi, a ne neko iz neke ultrakonzervativne stranke koja um, nema poštovanja ni prema uh, muslimanima, ni prema... LGBT zajednici, ako se to vide kao suprotnosti, ali znači na obje strane tog spektruma, recimo, uh -huh. nema poštovanja prema tim zajednicama. Tako da mislim da to treba raditi neko ko nije iz stranke koja je dokazano antimuslimanski rasistička stranka. Uh -huh. e, a kakva je uopće um... Zvanična politika Njemačke prema Bosni i Hercegovini. Vi ste uh, radili istina nešto kratko, ali i za Njemački parlament. Pa kako biste vi ocijenili uopće uh, odnos zvanične politike Njemačke prema nama? Znamo da je i Njemačka uh, jedan od kod sponzora rezolucije o genocidu. Da, pa Njemačka uh, se ne bavi nama skoro nikako. Uh -huh. Mi smo njima posljednje, što im naumpar, uh -huh. naumparne ono uh, s vremena na vrijeme samo, ali to mi možemo koristiti kao šansu. jer naravno tamo ima ljudi koji znaju što se dešavalo u Bosni, koji su i prijatelji Bosne, ne samo u njemačkom parlamentu, nego e, znam ja i ljude koji su u EU parlamentu i koji su stvarno prijatelji BiH. Um, I onda ovo što ostatak njih ne zna ništa, to možemo iskoristiti jer mnogo je lakše dati ljudima znanje nego prvo ispravljati pogrešno znanje pa onda im dati znanje. Ono što ako išta znaju njemački političari o BiH, onda znaju da a, tu su bili neki divljaci balkanski koji su svi jedne drugima, ono, jedne druge ubijali. Pa pošto su toliki divljaci, sad mi moramo njima nekako pomoći da postanu civilizovani. To je malo ono, rečeno pretjerano, ali to je u suštini to što misli. Sad mi njima trebamo dokazati da nismo mi nikakvi divljaci. Mi smo najnormalniji i kulturni ljudi koji su jednostavno imali problem sa diktaturom Miloševića i sa režimom Tuđmana. I tu imamo sve dokaze za to, imamo sudske presude, imamo uh -huh. historičare i samo im trebamo to dokazati da smo mi normalni ljudi i da sad trebaju oni malo da nam pomognu uh, u pravdi. A čija je odgovornost što nas tako doživljavaju? Evo, predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine, Denis Bećirović danas je razgovarao s predsjednikom Savjezne republike Njemačke, Frank Walterom Steinmeierom. Imali su sastanak ili problem možda bio u našim a, diplomatskim odnosima, lobiranjima? U čemu vidite? Ko je, ko je glavni krivac za takvo mišljenje, a, odnosno odnos Njemačke zvančne politike prema nama? pa s jedne strane je mislim jest mi smo glavni krivac jer mi smo došli u tu lošu situaciju da a, niko nije ništa znao o B i H i da je bilo dosta mržnje prema nama Samo zato što smo muslimani, mislim, ne želim na tome insistirati toliko, ali znamo svi, piše u biografiji Bill Clintona, um, da su, na primjer, britanski diplomate govorili um, da je genocid povratak kršćanskoj Evropi i tako dalje. Znači, mi smo došli u situaciju u kojoj ljudi um, su nas mrzili, neki političari su nas mrzili, neki novinari su nas mrzili, neki nas još uvijek i mrze, iako smo mi najnormalniji ljudi, mi nismo ništa ni bolji ni gori, zato što je ovdje većina ljudi um, islamske vjeroispovijesti, nismo ni bolji ni gori, ali došli smo u tu situaciju gdje su ljudi ono nas posmatrali s nekom ili mržnjom ili sumnjičavosti. I mi nismo tada bili u stanju kad smo se borili za opstanak, za preživljavanje um, da onda još ispravljamo neke narative, da gledamo šta koji mediji piše, da li one gledaju to ispravno i tako dalje. Tako da se sad ustali taj narativ. Jer često novinari samo prepisuju jedne od drugih. Oni kao izvore koriste druge članke. I onda kad ima nešto što je pogrešno, tu se reciklira milion puta dok ne postane činjenica. I sad je nama teško probiti se kroz taj narativ. Tako da mi jesmo a, malo krivi što se nismo više pobrinuli zato što nemamo lobiranje, što nemamo bolju situaciju u medijima, što ne što učimo svoje mlade ljude da se bore u kojoj god su poziciji da se bore za istinu, za činjenice. Ne mora to ništa biti pretjerano, ne ti ikakvo razmišljanje, nego samo činjenice. I, na primjer, baš kod uh, gospodina Steinmajera, on je najbolji primjer za to jer on je htio da da Bundeswehr to je kao najveća nagrada Njemačke, uh, jednom negatoru genocida, Gideonu Greifu. I onda smo mi reagovali sa svih strana. Um, znam da se on, njegov tim se, onaj, njegov služben Instagram profil izvinjavao mene na Instagramu i onda su rekli ok, neće se to desiti. Znači, mm -hmm. mi smo kroz pritisak objasnim čovjeku šta je stvar, i on nije htio da se bruka, i onda je ukinuta ta nagrada. Štajnmajer je danas potvrdio i neupitnu podršku nezavisnosti, suverenitetu i teritorijalnom integritetu Bosne i Hercegovine. Koliko se taj odnos zvanične Njemačke, pa čak i Evropske unije, ali i Sjedinjenih američkih država vratio u fokus u kontekstu aktuelne geopolitičke situacije, prevashodno mislim na rusku agresiju na Ukrajinu. Mm. Pa ruska agresija na Ukrajinu je mnogim ljudima otvorila oči da znaju s kim i mi ovdje imamo posla, jer to su ono, otprilike iste stvari samo u drugačijem ruhu. Ona, jer ta ruska ideologija proširjenja teritorijalnog je dosta slična uh, veliko, veliko nacionalizmu s kojim smo i imali i još uvijek imamo problem. Tako da, um, ja mislim da ljudi često kad vide da dolaze na uh, snagu neke desničarske stranke u Evropi, naravno da je to zabrinjavajuće, pogotovo ako su tu neke antidemokratske stranke i tako dalje. Ali čak i tu, kod ljudi koji bi po nekoj logici trebali biti najveći neprijatelji BiH, čak i tu imamo prijatelje jer, na primjer, Poljska zna ko je Rusija, ko je Putin i oni su vrlo, vrlo uh, protiv Rusije i Putinovog režima i zato su sad vrlo, vrlo za nas. Oni su preko Ukrajine došli do toga da podržavaju nas. Sad Poljski kulturni institut u Berlinu, Poljski institut, organizuje mnogo stvari, kulturu sjećanja na genocid i tako dalje. Prije dvije, tri godine oni to nisu radili, ali sad su preko Ukrajine upoznali još neke druge um, državice, recimo, neke druge situacije koje imaju sličan problem. Tako da to je mnogo doprinjelo tome da ljudi sad mi to nekako možemo i kao skraćenicu koristiti. Čak mi ne moramo obišnjavati šitavu historiju BiH i šta se ovdje državalo i tokom agresije i tako dalje, nego mi možemo samo reći pa eto, vidite, Dodik druži se s Putinom i njima je sve jasno. E, ono što se također desilo, a u kontekstu drugog rata koji se aktualno dešava na Bliskom istoku, koji je već sedam mjeseci izraelskim napadima na gazu, vidimo da se i u Evropi, u Sjedinjenim američkim državama također, društva, odnosno javnost, potpuno razlikuje njihov odnos prema Bliskom istoku i ratu u Gazi u odnosu na zvančne politike njihovih država. Kakva je situacija u Njemačkoj? Budući da smo vidjeli brojne primjere brutalnosti njemačke policije, konkretno na propalestinskim protestima. Pa tu je, um, njemački mediji su vrlo um, subtilni, a isto vremeno ofirni, providni, sa svojim onaj, framingom sa svojim ukvirivanjem situacije. Na primjer, sad kada su bili napadi proizraelskih, rasističnih demonstranata na studente u Sjedinjenim Državama, to je bilo vijest svugdje po svijetu i svugdje je bilo, bila vijest napad na propalestinske demonstrante. U njemačkim medijima je bilo sukobi sukobi demonstranata ili eskalacija na propalestinskim protestima, kao da su tu sami propalestinski, odnosno antiratni demonstranti izazvali nekakve uh, incidente. Znači, totalno okretanje uh, istine. Ili također neka jezička stvar koju oni radi je da je um, došle su te neke smjernice na javne servise Njemačke da kada se priča o tom napadu na gazu, ne smije se reći napad na gazu, izraelski napad na gazu itd., nego mora se reći reakcija Izraela na Hamasov terorizam 7. oktobra u kojem je ubijeno toliko i toliko ljudi. Znači, uvijek se mora to nekako... Jeste to neke direktive na mainstream medijima ili kako? Da, zvanično to je uh, neki whistleblower uh, uh -huh. uh, onda dao u javnost, da zvanično je na javnim servisima Njemačke uh, preporučeno njihovim novinarima, nisu oni to sad rekli dobit ćeš otkaz ako tako ne radiš, nego tu su neke preporuke, ali koliko ja znam m, stanje u njemačkim medijima, svi oni to tako radi jer ne žele dobiti otkaz ili slično, ili ne žele da se šefu zamjeri. Um, I znači tu se vidi koliko je njima važan jezik i ti neke stvari. Ali uprko svemu tome i to toj tolikoj navali na mozgove, na ljudi koji prate njemačke medije, ipak su ljudi nekako... ipak imaju dovoljno srca da shvate da ništa ne može opravdati ubistva djeci. Raste li taj, kako bih rekla, broj ljudi koji prozire sada taj, taj narativ i suprotstavljamo se? Da, raste, zato što sve što se duže ovo odvija, mislim da je postalo i nekim njemačkim novinarima neugodno još uvijek govoriti o reakciji Izraela, tako dalje, jer prošlo je mjeseci, dokad reakcija? Hoćemo kroz 20 godina govoriti reakcija. Tako da postoje već neke uh, ankete da... Um, ja mislim 60%, ili tako nisam baš sigurna u broju, ali većina Njemaca je protiv toga da Njemačka dalje podržava Izrael uprko svemo. I čak je um, danas ili jučer jedna palestinska porodica u Njemačkoj dobila na uh, sudu, na Njemačkom sudu, uh, su pobjedili da sad Njemačka više ne smije davati oružje Izraelu, zato što su oni građani Njemačke, iako su palestinci etnički, ali njihovi članovi porodice su ubijeni u gazi. I oni su rekli, ja ne plaćam uh, poreze za ubijanje svoje porodice i sad je to prošlo na um, vrhovnom sudu Njemačke i sad Njemačka više ne smije davati oružje. Imamo još jako malo vremena do kraja emisije. Želim još dvije stvari evo, kratko da prokomentirate. Jedna od njih je da je dio od prodaje vaše knjige namjenjen i upućen za humanitarnu pomoć stanovnicima Gaze i Palestine i uključeni ste i aktivno podržavate akciju jednog vašeg prijatelja koji je prijeklom Palestinaca, živi u Njemačkoj, koji je evo, krenuo je na dvomjesečno putovanje od Njemačke do Jerzalema s ciljem podizanje svijesti o a, situaciji u Gazi. Pa evo kratko samo da nam kažete gdje je Abed sada i šta se dešava? Abed je sada u Crnoj gori, znači on je čovjek koji, je, koji živi u Berlinu, ali ima porodicu u Gazi i otišao je samo njima u posjetu i onda je počeo napad i on je ostao tamo um, u tom ratu. I ja kad sam prvo vidjela, ima neko ko na Njemačkom ono, izvještava o tome i ko se tu nalazi, Um, onda sam očela njegov profil, vidim pratime, vidim pisao mi, dijelio stvari o genocidu u BiH i onda zamislite kako je meni to bilo u srcu kad vidim da neko ko zna što smo mi proživljavali, sad proživljava slično. Um, I on je krenuo na to putovanje da isto skuplja pomoć. Već je skupio preko 50.000 eura, znači preko 100.000 maraka. I trenutno se nalazi u Crnoj gori i tokom putovanja je namjerno skrenuo BiH, posjetio Prijedor, Travnik, Sarajevo, Srebrenicu um, da bi uh, svojim followerima i svijetu koji ga prati pokazao i što se nama dešavalo. U Istanbulu će se sastati sa Ujgurima, tako da... I kratko još za kraj prošle sedmice smo obilježili također i svjetski dan slobode medija. Uh, u istoj toj sedmici praktično uh, u Izraelu je zatvorena uh, Al Jazeera i zabranjeno emitiranje i rad. Uh, kako biste opisali poziciju medija, ali istovremeno i odgovornost i novinara i medija za kraj? Mm. Pa, um, pozicija je loša. Odgovornost je povezana s tim. Jer što je lošija uh, pozicija, to se ljudi nekako osjećaju kao da manje mogu uraditi. Ali ja sam uvijek zato da budemo jake, da izdržimo um, i da pokušamo što više biti hrabri. I onda kad su ljudi ujedinjeni, zajedno smo jači, um, ne mogu oni poteprati u zatvor sve novinare. Mogu oni zabranti Al mogu i u Bosni raditi neke priciske, mogu i u Njemačkoj. Vidimo da je Njemačka pala na svim team ranking uh, Mm -hmm. listama od kad je počelo ovo u gazi, ali ako ljudi ipak nastavljaju, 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 ne može im niko ništa. Tu postoji i prostor ovaj koji smo kratko spomenuli, a tu su i društvene mreže koje su se nekako pojavile kao alternativa. Govorili smo ranije dosta o negativnom utjecaju društvenih mreža, ali evo, samo 20 sekundi, jel postoji i mm -hmm. taj prostor slobode koji se pojavljuje kao alternativa upravo na društvenim mrežama? Upravo, znači nemamo više te gatekeepere koji odlučuju šta će neko objavljivati, nego sami objavljujemo. Istovremeno opasnost, ali i prostor slobode. Melina, hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme i bili gošća Televizije Sarajevo. Hvala vama. Melina Borčak, novinarka i autorica dokumentarnih filmova sa adresama u Sarajevu i Berlinu. U protikli minutama bila gošća Televizije Sarajevo. Budite uz nas i u narednim ponedjeljak u 20 sati. Hvala za pažnju i ugodan ostatak večeri.